Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nastavljam dalje govor o tevhidu, a tiče se pretjerivanja u vjeri. Govorili smo gdje imate tebaruka, gdje ga nema, kako može i kako ne može. Sljedeći hadis od Ibn Abbas radijallahu anhu mada je rekao: kipove koje je obožavao Nuhov narod, kasnije su obožavali Arapi. Ved je pripadao plemenu Kelb u mjestu Deumetul Džendel. Suva je pripadao Huzeilu, Jehuth je preuzelo pleme Murad, zatim pleme Benu Utajf u Džeufu, a na posljedku je pripadalo Sabi. Jeuk je obožavalo pleme Hemdan, a Nesran je pripadao plemenu Himjer. Porodici Zulkela. Ved, Suva, Jehuth, Jeuk i Nasr jesu imena dobri ljudi iz Nuhovog naroda. Poslije njih petorice, šeitan je nadahnuo njihov naroda na mjestima gdje su bili, izgrade statue i nadjene im njihova imena. Oni su ga poslušali, ali ih nisu obožavali. Kad je ta generacija izumrla i kad je nestalo znanje, ljudi su počeli obožavati te iste statue. Ovo je zabilježio Buhari. Ovo znači govori Ibn Abbas. Ne kaže da je tako rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa neki ove izjave, ovaj govor o nepoznatom, jer ova historija, tarih, znači, nepoznato je bilo, smatraju kad govore i ashabi da je to rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jer neće govoriti bez znanja o gajbu. Isto tako kad mi pričamo i kažemo neka naša izreka ili nešto, ako je govor o gajbu, a znamo jeli, da smo muslimani, da ne pričamo na pamet, onda citiramo hadis, ako nismo rekli, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ovi pet imena, znači, oni se svakako spominju u Kur'anu, u suri Nuh. Oni se spominju kao ta božanstva što je narod prigrlio i rekao da se ne ostavljaju nikada, da se obožavaju i tako dalje. E sada, ovo historijat spominje Ibn Abbas. Moglo se to saznati kasnije, znači to je ubačeno ovdje u Buhariju, jer ima veze s vjerom, jer se govori, znači, o ajtima iz sure Nuh, indirektno. Pa, spominje se plemena, znači svako pleme je znalo šta je obožavalo. E sad, ovaj historijat, ovaj redoslijed, što ga spominje Ibn Abbas, o tome se može diskutovati. Kao što rekao, ovo nije hadis. Nije rekao, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a možda ima nekoga znanja tu koje je izgovorno tako da Ibn Abbas nije rekao ja sam čuo to od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nego priča između ostalog ono što je čuo od njega, tako da na to upozoravam. A ovaj način kako ljudi odlaze u kufr širk je poznat. Malo pomalo ih šeitan odrađuje i vara. Malo pomalo. Pa ima dosta tako primjera iz Kur'ana i Suneta kako ih šeitan malo pomalo vara i određene ljude, znači nekim ljudima treba 20, 30, 40, 50 godina, 60 možda i više, da od muslimana dođu do mušika i da krepaju ko kafiri. Poznato je, jel, čitav život radi i živi ko musliman, dođe pedalj do dženeta i onda strovali se, jel, u džehennem, prestigne ga ono što mu je zapisano, znači svakako on to radi. Pusti sa što je to zapisano, što je se to zna, on je izabrao da uradi ta djela što ga izvode iz vjere. A nije da je bio džahil, da je bio neuk. Znamo primjere učenjaka, jeli, pokvarenjaka, dobar dio života žive kao iskreni vjernici i onda budu pozvani da govore na TV-u, na radiju i prevari šejtan, onda stanu na stranu vladara i zaborave zašto su došli, zašto su počeli, onda počnu da se ispričavaju, izvinjavaju za ono što stoji u Kur'anu. Prvo vladarima, pa onda i muslimanima, i nemuslimanima, i svima, onda kasnije sam sa sobom ima diskusiju je li to tako treba, je li to baš tako objavljeno, je li baš su takve kazne, je li baš takvo ratovanje, je li baš se to smije, je li baš to tako došlo u hadisu i tako dalje. Počinje sumnja, onda vidimo, znači, kako polako šejtan vara i narode i ljude. Vidimo kad su balije prevarene, kad su balije od islama prevarene u sufizam, pa su onda i sufizma prevaren da idu u Austro-Ugarsku vojsku, pa onda da budu sluge kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, pa da onda balije idu neki u ustaše, neki u četnike, neki u Hanđar diviziju, pa onda balije da idu u komunističke postrojbe, pa onda balije da idu u
demokratske postrojbe i onda sada balije idu zajedno s onim što su genocid na njima vršili. Sad su zajedno smotre vojski. Sad ta jedna što je bio u četnicima, jedna što je bio u ustašama i jedan balija, oni su sad zajedno u vojsci, zajedno u policiji i tako dalje. Tako ih, znači, šeitan vara već stotinama godina ove balije, između ostalog. A što je šeitan prevario ove druge, to nije bitno, oni su od početka bili nevjernici. Ovi su, znači, imali pokazati da su bili muslimani, namaz, post, zekat, hadž, džihad, građenje mesdžida i tako dalje, islamske škole, medrese, postojalo to po čitavom svijetu, a eto i kod nas na Balkanu. Dalje sljedeći hadis od Omera radijallahu anhu, da je rekao, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da govori, nemojte mu uzdizati kao što su kršćani uzdizali sina Merjeminog, jer ja sam samo Allahov rob i zato kažite Allahov rob i njegov poslanik. Ovaj hadis je zabilježio Buharija. Znači, da ne kažemo, kao što su kršćani počeli govoriti o Isa alejhi selam, da je on Božji sin, pa da je on i Bog. Pa su onda pobrkali, ne znaju je li dvojstvo, je li trojstvo, koliko bogova ima i tako dalje. Sami kažu, otac je Bog, sin je Bog i sveti duh je Bog. Sve mogući je i otac, sve mogući je i sin i sve mogući je i sveti duh. I sve znajući je i otac, i sve znajući je i sin, i sve znajući je sveti duh. I onda ta trojica, otac je ličnost, persona, sin je ličnost, persona, i sveti duh je ličnost, persona, ali nisu tri ličnosti, nisu tri osobe, nego jedna. E, ne vjerujemo mi u tu matematiku, nije to logika od nauke, a mi ne vjerujemo mi u neku fanatičnu, tamo fantastičnu, neku religioznu, ludačku logiku. Nije to matematički, nije naučni, nije jezički, nije logični, sve suprotno. Prema tome, mi ne obožavamo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Takvi su kafiri. I ima mnogo tih nevjerničkih sekti koji se pripisuju islamu, a oni su stvarni vjernici, između ostalog obožavanje Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, tim se bave, pa su zato kafiri. Sljedeći hadis od Enesa radijallahu anhu, neki je čovjek rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, o Muhammede, ti si naš gospodin, sin našeg gospodina i naš prvak i sin našeg prvaka. Na što je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, o ljudi, bojte se Allaha i nemojte dopustiti da vas šeitan obmane. Ja sam samo Muhammed sin Abdullahov, Allahov rob i njegov poslanik, Allaha mi ne želim da me uzdignete i date mi veći položaj od onoga koji mi je Allah dao. Hadis zabilježio Ahmed, Nesai, Ibn Hibban, Bejheki i još neki. Znači, da se ne pretjeruje, i ovoga je već čovjeka šeitan obmanuo. I ljude da ne obmane, i njega obmanuo. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sejid, znači gospodin, i da je prvak i sinova svih Ademovi, znači da je bolji od Adema alejhi selam i od svih poslanika i vjerovjesnika, da je najbolje Allahovo stvorenje, to znamo. Pa ova prva stvar, sejid, je potvrđena. Da je prvak, to isto znamo. E sad, ovaj rekao da je sin našega gospodina i sin našega prvaka. Znači, nije mu babo ni prvak, ni mu je babo gospodin. Nego je Abdullah umro kao nevjernik i on je mušrik i on je u džehennemu vječno i zauvijek. Tako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem za svog oca, da je on u džehennemu. Kad ga je čovjek pitao gdje će moj otac, on mu je rekao, ili gdje je moj otac, on mu je rekao u vatri. Pa je vidio da mu se promijenilo lice, pa mu je objasnio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da je njegov babo u vatri, da je njegov babo umro kao nevjernik i u džehennemu vječno i zauvijek. Prema tome, to je što se toga tiče, nema sumnje, ovaj čovjek pretjerao, znači. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao, nemojte dopustiti da vas obmane šeitan. A ovoga je već čovjeka, znači, obmanuo šeitan. Počeo je da veliča, da slavi mušrike. A to nije tako. To se ispostavilo ovdje. To odmah znamo da je pogrešno. To sam naveo, znači, sada dokaze, jel? Jer govor Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem se suprotstavlja ovome čovjeku. I ovaj čovjek pokuđen tu. I on je prvi kome je rečeno, znači, nemojte dopustiti da vas šeitan obmane. Znači, nas, da ne obmane ko što je ovoga ovdje obmanuo, da govorimo da je Abdullah musliman kad nije, da će u dženet kad neće. Bolje da ne lažemo na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nego da govorimo istinu. Sljedeći hadis od Abdullaha ibn Šehira,
ide ovako. Abdullah ibn Shahir radijallahu anhu je ispričao sljedeće. Bio sam u delegaciji s nekoliko svojih sunarodnjaka koja je došla poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekla: "Ti si naš gospodin." Na to je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Gospod je svevišnji Allah." Znači oni su rekli: "Ente sejiduna." Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: "E sejidullah tebareke ve ta'ala." Pa je rekao da je Allah subhanahu wa ta'ala gospod. Gospod je ovo poznato u našem jeziku kako se prevodi, a ima znači i gospodin. Ima onda i riječ gospar. To su sve znači riječi koje ukazuju na veličinu, na svetost, na nedodirljivost nečega. I ljudi se tako zovu. Ima čovjek Rahim. Može se reći za čovjeka da je Rahim. Da je milostiv. A isto je Allah subhanahu wa ta'ala Er-Rahim. Prema tome, ista se riječ spomenju ovdje. Es-Sayyid. A ovdje je Muhammed s.a.v. rekao, znači sa Elif Lam. Es-Sayyidullah. Es-Sayyid. Znači, sa Elif Lam, sa određenim članom. Znači da je gospod, da je glavni, da je jedan jedini gospod Allah subhanahu wa ta'ala. A ova se riječ može prevoditi, kao što sam rekao, kod nas, pošto ima više riječi, kod nas ima dijalekata, znači gospar i gospodin i tako dalje. A može i gospod. Ti si među nama najbolji i najbolje nagrađuješ. Opet smo ga pohvalili. Na to reče govorite kako je uobičajeno. Ili je rekao govorite, to jeste govorite nešto od onoga kako ste uobičajili govoriti i nemojte dopustiti da vas šeitan na grijeh navede. Znači opet je Muhammed s.a.v. ovdje rekao da ne dopuste ljudi da ih šeitan navede na grijeh. Ovaj hadis je zabilježio ovaj zadnji rivajt, znači Ebu Davud ibn Nesai. Znači da ne govore ljudi tako, nego ono što je uobičajeno. Jer zavisi sve kako šta kaže. Ko zna ove neke riječi, da kaže, isto se spominje da je Muhammed s.a.v. rekao da je Allah et-tabib, znači ljekar, isto tako et-dehr, vrijeme, znači ima za vrijeme više riječi u arapskom jeziku. Ima el-asr, znači i vrijeme, znači namaz, asr i kindija. Ali et-dehr znači vrijeme. Pa je za sebe Allah subhanahu wa ta'ala rekao u hadisu kudsi, to nam je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je edehr isto, da je tabib liječnik i isto ovdje gospod. Tako iz hadisa znamo da ima više Allahovih imena. 99 lijepih imena iz Kur'ana i osobina. E ima i onda, kao što sam i prije govorio, jeli, dijela koje Allah subhanahu wa ta'ala radi, od toga se ne izvlači imenica. Znači ime za to. A isto ima znači imena koja ne budu, jeli, iznisene, izlače dijela. Tako da je tako došlo u objavi, potvrđujemo što je došlo, ne izvrćemo to, ne poredimo to sa stvorenjima i određeni smo, znači ne idemo dalje, ali potvrdimo to što je došlo, da nismo neodređeni. Kažemo, jest došla i ta riječ, tako stoji u hadisu i završena stvar. Sljedeći hadis od Rubeija, radijallahu anhu, a bila je znači žensko, pa onda radijallahu anha, nekad se ne može ovdje po imenima znati je li muško ili žensko, ali vidiš kasnije je li kad dolazi dova za njih, pa je ovo žensko, znači imaju neka imena koja imaju, koja su muška imena, ali imaju žensku formu sa ono, na primjer, Tamar buta nazad. Kao što je, na primjer, Muavija, Hamza. Znači, po formi, spoljašnjoj su imenice ženskog roda, ali jezički nisu. Znači, sa Tamar buta ne mora biti, jeli, žensko ime. I znamo u mnogim situacijama i nije tako. Pa od ove ashabike da je Muhammed sallallahu